Posle jednog dana rada na 23. sednici Skupštine opštine Prijepolje usledila pauza. Datum nastavka zasedanja za sada nepoznat. Prosečna zarada isplaćena u avgustu u Prijepolju iznosila je oko 32.000 dinara i manja je od julske za 5,6%. Sa početkom školske godine počinje i sezona prehlada i gripa, šta školarcima savjetuju pedijatri Prijepoljskog doma zdravlja. Stručnom osposobljavanju pripravnika i pripravnica namijenjen konkurs opštine Prijepolje i Nacionalne službe za zapošljavanje. Mladi prijepoljski dizač Tegova Đorđe Pjanović na drugom otvorenom prvenstvu Vojvodine osvojio prvo mesto i oborio državni rekord. U sredu umereno do potpuno oblačno, temperatura oko 13 stepeni. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Vladimir Malešić. U ponedjeljak je započeta 23. sednica Skupštine opštine Prijepolje. Završeno je razmatranje i usvajanje 4 od 11 tačaka dnevnog reda. O nastavku skupštinskog zasedanja odbornici i odbornice će naknadno biti obavešteni. Prvog dana rada zeleno svetlo odbornika i odbornica dobila je informacije o prihodima i rashodima u opštinskom budžetu za prvi 6 ovogodišnjih mjeseci. Inače, prihodi u iznosu nešto većem od 431 miliona 650 hiljada dinara predstavlja ostvarenje od 45% u odnosu na plan, a rashodi su nešto iznad 303 miliona ili samo 32% od plana. Usvojen je rebalans budžeta u okviru planiranih prihoda, a uglavnom se radi o preraspodeli sredstava sa pozicija na kojima su ostvarene određene uštede za finansiranje rashoda koji nisu bili predviđeni odlukom o budžetu ili nisu bili planirani u dovoljnom obimu. Odluka o komunalnom uređenju i higijeni, usklađena sa novim zakonskim rješenjima, aktualnim stanjem i potrebama, zamenit će dosadašnju koja je doneta pre 17 godina. Usvojena je uz brojne primjedbe, kao i nova odluka o vodovodu i kanalizaciji, koja menja dosadašnju staru više od 10 godina, ali koja, kako su naglasili predlagači, daje bolju osnovu za rješavanje pitanja i problema u ovoj oblasti. Nastavak 23. sednice na kraju prvog dana zasedanja nije preciziran, a kada odbornici i odbornice budu ponovo u skupštinskim klupama, razmatraće izveštaj o radu opštinskog pravobranioca u prošloj godini, izveštaj o radu u prošloj i plan rada za ovu godinu štaba za vanredne situacije, program korišćenja sredstava za zaštitu životne sredine, daće konačnu reč o visini zakupnine za poslovni prostor na kome je nosilac prava korišćenja opština i imenovati direktora Doma kulture. Prosječna avgustovska zarada bez poreza i doprinosa isplaćena u Prijepolju iznosila je 32.184 dinara i manja je od julske za 5,6%. Podaci su Republičkog zavoda za statistiku. Pad zarada zabeležen je i na republičkom nivou u odnosu na jul za 2,1% i iznosi 44.600 dinara, a prijepoljski prosjek zaostaje za republičkim za skoro 28%. Prosječna prijepoljska zarada zaostaje i za prosjekom Zlatiborskog okruga za 16%, gde je zabeležen neznatan porast zarada od 0,6% i u prosjeku iznosi 38.300 dinara. Pad zarada među 10 opština Zlatiborskog okruga pored Prijepolja zabeležen je i u Sevojnu, Priboj i Čajetini. Najveći porast zarada zabeležen je u Požegi za 8,6%, gdje je prosječna avgustovska zarada bez poreza i doprinosa iznosila 34.100 dinara. Podaci su Republičkog zavoda za statistiku. Sa početkom školske godine počinje i sezona prehlada i gripa. Službi za zaštitu dece i školske dece Prijepoljskog doma zdravlja najviše se javljaju deca sa infekcijama respiratornih organa, dok su stomačni virusi u slabljenju. Sa hladnijim vremenom i prvim jesenjim kišama krenule su i gužve u službi za zdravstvenu zaštitu dece i školske dece Prijepoljskog doma zdravlja.
Evo već nam je septembar na izmaku, već deca idu skoro mjesec dana u školu, ali nam je vrijeme bilo dosta stabilno, pa nam išlo na ruku. Da nije bilo nešto početkom septembra nekih povećanih infekcija respiratornih puteva, međutim već onaj prvi neko pogoršanje vremena i ona kiša koja je trajala svega jedan dan, već smo znači tokom ove nedjelje imali baš povećan broj infekcija gornjih respiratornih puteva, a samim tim i zbog kontakta, jer čim deca znači krenu u školu, u vrtiće, povećan kontakt, samim tim uvijek imamo i povećan broj tih virusnih infekcija. Kao najbolji lek, doktorka Grbović preporučuje prevenciju. Prevencija infekcija gornjih respiratornih puteva kao i donjih se sastoji u tome da je najbitnije znači provetravati prostorije u kojima borave znači deca, što važi i za kolektiv i za kućne uslove, zatim pranje ruku, održavanje znači lične higijene, znači ono u smislu umivanje i ispiranje, što kažu povremeno nekad fiziološki rastvor u nos, više tečnosti, čajeva, čaj, med, limun, to su prirodni neki lekovi, može se unositi malo više vitamina C ili cinka, znači nešto što podiže naš imunni sistem, a ja sam uvijek pristalica pijaca, sada je znači jesen, gdje zaista imamo i obilje i povrće i voće, tako da roditeljima predlažem znači da je jako bitna znači adekvatna ishrana. Tokom narednih nekoliko nedjelja zakazani su i sistematski pregledi za učenike i učenice 3., 5. i 7. razreda osnovnih škola, kao i za đake 1. i 3. razreda srednjih škola. Doktorka Grbović apeluje na decu i roditelje da u zakazano vrijeme dolaze na pregled kako bi se izbjegle gužve. Opština Prijepolje u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje je raspisala javni poziv za realizaciju programa stručne prakse. Program je namijenjen stručnom osposobljavanju pripravnika i pripravnica bez prethodnog radnog iskustva sa najmanje visokim trogodišnjim obrazovanjem u cilju polaganja pripravničkog ispita. Program stručne prakse traje do 9 mjeseci za pripravnike i pripravnice sa višim ili visokim trogodišnjim obrazovanjem uz mjesečnu nadoknadu od 16.000 dinara i do 12 mjeseci sa najmanje četverogodišnjim visokim obrazovanjem uz mjesečnu nadoknadu od 20.000 dinara bez zasnivanja radnog odnosa. U programu mogu učestvovati lica koja su se stručno osposobljavala kraće od vremena potrebnog za polaganje pripravničkog ili stručnog ispita. Pravo učešće u realizaciji programa mogu ostvariti poslodavci privatnog i javnog sektora sa sedištem u opštini Prijepolje i uredno izmiruju obaveze po osnovu poreza i doprinosa za obavezno socijalno osiguranje. Javni poziv otvoren je do 5. oktobra 2015. godine. Mladi prijepoljski dizač tegova Đorđe Pjanović nastavio je sa dobrim rezultatima na takmičenjima. Na drugom otvorenom prvenstvu Vojvodine održanom u Pančevu u organizaciji Ujedinjenog srpskog powerlifting saveza i fitness studija Fiesta osvojio je prvo mjesto u kategoriji tinejdžera težine do 82,5 kg. Đorđe je po GCP pravilima u bench presu sa i bez opreme podigao 122 kg i oborio svoj državni rekord u ovoj kategoriji. Također bio je i relativno najjači takmičar u kategoriji tinejdžera. Rukometašice Prijepolja su pobjedom započele novu sezonu u prvoj ligi Zapad za žene. One su u Prijepolju rezultatom 22-21 savladale rukometašice Metalca iz Gornjeg Milanovca. Najviše golova za Prijepolje postigla Ajlin Bjelak 6, dok je odličnu partiju pružila i Sanja Drobnjak na golu domaće ekipe koja je zabeležila čak 14 odbrana. Trener Milinković je istakao da je izuzetno zadovoljan rezultatom, jer je ekipa koju vodi najmlađa u takmičenju. U narednom kolu Prijepoljke će gostovati u Aranđelovcu, gdje se sastaju sa rukometašicama Knjaza Miloša 2. Fudbaleri Polimlja su poraženi na gostovanju u Čajetini u 7. kolu zone Drina. Fudbaleri lidera zone Drina, ekipa Zlatibora, slavili su rezultatom 2-1 i ostali jedina neporažena ekipa u dosadašnjem toku prvenstva sa svih 7 pobjeda. Polimlje se trenutno nalazi na 10. mjestu sa po 2 pobjede i nerešena rezultata i 3 poraza. U narednom kolu 4. oktobra ugostit će Radnički Stobeks.
Fudbaleri Jasena su igrali nerešeno u Brodarevu protiv prvog Partizana iz Užica. Utakmica je odigrana u okviru 7. kola Zlatiborske okružne lige i završena je rezultatom 2:2. Jasen se trenutno nalazi na 8. mjestu sa po 2 pobjede i nerešeno rezultata i 3 poraza. U petak u Brodarevu ugostit će Višesavu iz Bajine Bašte. U sredu će biti umereno do potpuno oblačno uz maksimalnu dnevnu temperaturu oko 13 stepeni Celzijusa. U toku dana povremeno će biti kišovito dok su lokalno najavljeni jači pljuskovi praćeni grmljavinom. Slično vreme će se zadržati do petka kada je najavljeno razvedravanje i porast temperature za 4 do 5 stepeni, a u danima vikenda sunčano vreme i temperatura iznad 25 stepeni. Meteorolozi za nedelju najavljuju čak 28 stepeni. Do 4. oktobra u S-Commerce Duel Selection 3 kg 369, Feri više vrsta 500 ml 99, Kamelija omekšivač za veš više vrsta 1 litar 139. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Posle jednog dana rada na 23. sednici Skupštine opštine Prijepolje usledila pauza. Datum nastavka zasedanja za sada nepoznat. Prosečna zarada isplaćena u avgustu u Prijepolju iznosila je oko 32.000 dinara i manja je od julske za 5,6%. Sa početkom školske godine počinje i sezona prehlada i gripa, šta školarcima savjetuju pedijatri Prijepoljskog doma zdravlja. Stručnom osposobljavanju pripravnika i pripravnica namijenjen konkurs opštine Prijepolje i Nacionalne službe za zapošljavanje. Mladi prijepoljski dizač Stegova Đorđe Pjanović na drugom otvorenom prvenstvu Vojvodine osvojio prvo mjesto i oborio državni rekord. U sredu umereno do potpuno oblačno, temperatura oko 13 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!